Mlada gitaristkinja Ana Havran, koja se nalazi na master studijama u Novom Sadu, po prvi put se predstavila domaćoj staropazovačkoj publici i sinoć u holu pozorišta izvela deo svog ispitnog programa. Kompozicije počev od baroka preko španskog impresionizma do bisera klasične muzike. Sviraću baroknu svitu Silvisa Leopolda Weissa, Nevernica. Zatim ću svirati španski impresionizam. Svireću Turininu sonatu u D-duru, veoma temperamentnu, inspirisanu španskom tradicijom i njihovim pesmama, flamenko muzikom, a koncert ću završiti biserom klasične muzike koju je napisao Francisco Tárrega, inspirisan Verdijevom operom Traviata. Već četvrtu sezonu Centar za kulturu Stara Pazova i magister Ljubinko Lazić organizuju za staropazovačku publiku koncerte klasične muzike. Ovo je prvi koncert da Ana svira pred pazovačkom publikom. Ana je završila konzervatorijum u Pragu, Ana je završila Manojlović u Zemunu, Ana puno vežba, Ana puno radi, a nikad nije svirala koncert u Staroj Pazovi. I onda se rekao, Ana, sad je vreme da iskoristimo dok nas korona još nije pozatvarala sve, nadam se da neće, da smo završili za tim, da se predstaviš pred pazovačkom publikom. Sledeći koncert, koji će biti održan krajem oktobra, posvećen će biti flauti i klaviru.